kako se naše centralno udruženje odgajivača goveda simentalske rase pozicionira u okviru Evropske asocijacije i šta to konkretno znači za naše stočare. U 64. izdanju emisije Naše dobro reći će nam dr. Vlada Pantelić. Ove nedelje imamo još jednog gosta iz oblasti stočarstva, uvaženog odgajivača Alpino koza Milana Rajnovića iz Kisača, od koga ćemo saznati kako se na jednoj kozarskoj farmi sprovodi selekcija i da li se uz postojeće probleme može pronaći rentabilnost u proizvodnji. Gde i kako svoju perspektivu vide budući agronomi koji se školuju na Poljoprivrednom fakultetu u Lešku? Čućemo od studenta prodekana Nenada Šelmića. Kako je jedna bačva sa brojem 48 bila presudna za opstanak Kraljevske vinarije u vihoru Drugog svetskog rata? Saznaćemo od tehnologa Kraljevske vinarije u Topoli. Kroz Naše dobro, a za vaše i opšte dobro, vodi vas Dušan Katić. Premijera, subota, 10. avgust u 16.00.